Vojinoviću, kakav je interes regionalne privredne komore da se ponovo pokrene ekonomski institut u Subotici, ovoga puta pod drugim nazivom i u suosnivanju između ekonomskog fakulteta i vaše privredne asocijacije? Pa evo, vi ste bili svjedoci prošli put na upravnom odboru, kad je jednoglasno donešena odluka za ovo i pokazujući praksu dosadašnjeg iskustva, upoznajući ljude i znanje, neću da kažem da smo tradicionalni, ali najveća tragedija je bila što je u zadnjih 10-15 godina zapuštena domaća nauka, domaća znanje, domaća pamet, a gdje su god naši otišli napolje, jer su dobri studenti, dobri đaci, donesu medalju, da vode kolektive, došli su strani investitori i opet su uzeli naše ljude za menadžere. Znači, ispravljamo jednu grešku, istorijsku grešku, a ne slučajno, nego sasvim namjerno, zato što u sistemu privrednom u Srbiji, koji ja dijelim u dva pravca i dva smjera i odgovorno tvrdim da je tako, gdje imamo privredu u Srbiji i srpsku privredu. Onu privredu koju imamo u Srbiji, iskreno da vam kažem, malo ko na nju može da utiče. To su predstavnici firme, multikompanija, centre za odlučivanje van naše snage i dometa, ali ostaje onih 99% malih, srednjih, koji zaista nemaju snagu, nemaju mogućnost, imaju dobre programe, imaju dobre projekte, ali da to sami realizuju. Gdje to uraditi nego sa svojim ljudima, sa svojom pameti, sa svojim znanjem, gdje su sve barijere jezičke, komunikativne, a da kažem i finansijske, mnogo ljepše, mnogo lakše, mnogo pristupačnije. I moram pozdraviti i razumijevanje ekonomskog fakulteta koji je prihvatio tu ideju. Mi smo već ugovor potpisali i evo vidite, upoznaćete profesora koji će biti vršilac dužnosti. Mi krećemo sa time. Ali u svaku podršku, ne samo sa našeg regiona, nego privrednicima van našeg regiona i ono što je bitno, uključit ćemo maksimalno lokalne samouprave. Najviše problema oni imaju i sa kadrovima, i sa znanjem, i sa pameti koju treba implementirati u ono što nas čeka.